Nastavljamo dalje sa sirom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kao što se sjećate, stigli smo do trenutka kad već mušrici kupe vojsku, spremaju se da napadnu Medinu, grad Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pokupili su 3000 dobro opremljenih boraca. Čak su govorili ko hoće i iz drugih naroda, ko hoće iz drugih plemena, ko hoće da im se priključi, dobro je došao. Pa je došlo nekoliko ljudi koji se navode da su bili Abesinci, Crnci, neki koji su ušli zajedno sa mušricima u savez i krenuli prema Medini. Amidža Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Abbas primio je islam tajno i boravi u Mekki među mušricima. Kad je krenula vojska prema Medini, on piše pismo i hitno šalje čovjeka koji treba za 3 dana da dođe ili da prevali 500 km i da dođe do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prije nego što dođe mušrička vojska. Konjanik kreće i kao što je i predviđeno, za 3 dana stiže do Medine. Tad je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio u Mesdžidul Kuba, nedaleko od njegove džamije. Stigao je čovjek, predao mu je pismo i onda Allahov poslanik usplahiren priča svojim ashabima koji su bili oko njega. Šta se dešava? Da su mušrici krenuli. Govori, nemojte javno još ništa pričati. Dok ne stignemo do Medine, dok se ne organizujemo, dok ne vidimo šta ćemo. Nekoliko dana prije nego što se dogodila bitka, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem usnio je san u kome je vidio da se kolju krave, u kome je vidio da mu je sablja napukla, jedan dio sablje je pukao, u kome je vidio da je stavio ruku u jedan čvrst oklop, pa je protumačio svojim ashabima taj san. Kaže, što se tiče klanja krava, to se odnosi da će dosta naših izginuti. Što se tiče sablje koja je pukla, to se odnosi da će neko od bližih članova moje porodice šehiditi ili poginuti. Što se tiče čvrstog oklopa, to se odnosi da će na Medine i dalje biti štit i da ćemo imati oslonac u Medini da nas ne mogu isterati iz Medine. O Allahovi robovi, ako budete slušali i budete bili strpljivi, Allah će vam dati pobjedu. Obratite pažnju, Allah će vam dati pobjedu pod uslovom da budete strpljivi i da slušate naredbe koje dolaze. Allahov poslanik već stiže u Medinu, dolazi iz Mešida Kuba, kupi svoje ashabe, te najbliže, šura sa njima. Šta da rade? Kažu, Allahov poslanik, da pojačamo štit oko Medine, da pošaljemo konjicu da izvidi dokle su mušrici, šta rade, koliko ih ima, tačno da znamo, i da se naprave čete koje će da patroliraju Medinom redovno, po cijelu noć, da skupine ne spavaju. Olav poslaniće, i da uvijek uz tebe bude grupa ashaba koja će te čuvati. Dolazi vrijeme, mušici već polako prilaze Medini. Gleda Allahov poslanik šta im je na um palo. Hoće li odmah napast Medinu ili neće? Kaže, mušici idu prema Uhudu, otprilike 5-6 km od Medine. Dolaze, tu su stali. Allahov poslanik kupi svoje ashabe, svoje drugove. I kaže, o ljudi, evo ovdje smo svi zajedno. Daj da vidimo kakve prijedloge imate. Hoćemo li da izađemo da ratujemo sa njima ili ćemo da ih čekamo u Medini? O ljudi, moj prijedlog, kaže lopsnik, moj prijedlog je da ostanemo ovdje, u Medini. Medina nam je čvrsta ruka, Medina nam je jak oslonac. Oni će ući, ne znaju ulice Medine dobro. Razbit će se kut koji, iako ih ima mnogo više. Mi ćemo onda uspjeti da ih bijemo i da ih tjeramo po tim sokacima, po ulicama.
žene i djeca mogu da učestvuju također u borbi, oni će gađati kamenjima sa krovova, bacat će na njih koplje, strijela, bacat će vodu, provrelu, bacat će, uglavnom svi, cijela Medina će učestvovati u ratu. Počeše mladići koji nisu učestvovali na Bedru. Počeše da ustaju jedan po jedan. I kažu Allahov poslaniće, nemoj nas prečava da poginemo na Allahovom putu. Allahov poslaniće, mi se slažemo s tobom. Ako to nije naredba od Allaha, pusti nas da izađemo. Mi smo cijelo vrijeme učili Allahu dovu da nam ovo sad da. Da možemo ponovo da se sretnemo sa njima. Drugi ustaju također, kažu Allahov poslaniće, mi nikako nismo učestvovali do sad, hoćemo da vidimo kakvi su to borci. Hamza i on. Među tim ljudima koji hoće da idu direktno. Allahov poslaniće, pusti me. Imam jednu mnogo dobru sablju, ću da proba. Kaže Allahov poslanik, gleda većina ljudi da se izađe. Dobro, neka bude tako. Prijedlog je da idemo da sretnemo tamo. Ulazi Allahov poslanik u svoju kuću, oblači svoj oklop, ratni oklop koji je imao, uzima svoju sablju. U tom trenutku ljudi polako sjede i razgovaraju. Kažu, naterali smo poslanika na nešto što nije htio. Naterali smo ga da izađe, njegov prijedlog je bio da ostanemo ovdje. Nismo dobro postupili. Kad je izašao Allahov poslanik iz kuće, kažu Allahov poslaniće, mi smo promijenili plan. Nećemo da idemo tamo, hoćemo da se pokorimo ovome što ti tražiš. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kad Allahov poslanik obuče svoj oklop i uzme svoju sablju, nije mu dozvoljeno da skine oklop sve dok Allah ne presudi između njega i njegovih neprijatelja. Odnosno njegov štit koji je imao u vidu odijela se oblačio. Kaže Allahov poslanik, sad idemo tamo. Pazite, Abdullah bin Ubej bin Selul, vođa munafika, po prvi put se poklopilo njegovo mišljenje sa mišljenjem poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nije on to želeo što je hrabar, gdje da se bori, nego da bi mogao negdje u Medini da se skloni, da se sakrije, a onda kad se završi borba da kaže, ja sam učestvovao, bio sam tu, bio sam od prvih boraca, bio sam, kaže, da vidi ko će da pobedi. Ko pobede mušnici, reče, ja sam bio s vaše strane protiv muslimana. Ako muslimani pobede, ja sam se borio. A već sad kad izađe na bojno polje, više mu ništa nije sigurno. Tu lete glave, lete životi, lete sve što može da poleti, tu leti. I kaže on, kad su krenuli, pokupili vojsku, sve je bilo spremno, Allahov poslanik 1000 boraca pokupio. Nije moglo više. Bila je mobilizacija. Gledali su sa svih strana da dođu muslimani, koliko je malo više da krenu, međutim 1000 najviše. Spominje se da se jedna skupina priključila koja je bila dobro opremljena. Kaže, Allahov poslanik nije prepoznao, pa pita, ko su ovi? Kažu, Allahov poslanik, to su Jevreji koji žele da učestvuju zajedno sa nama. Protiv mušrika Mekke, jer oni su u savezu sa nama. Kaže, Allahov poslanik, neka se vrate kući. Ne treba nam njihova pomoć dok ne prime islam, dok ne prime Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Recite im da se vrate. Pa se oni vraćaju. Kreće Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, izlazi iz Medine. Kad su stigli toliko daleko da su mogli da vide mušičku vojsku, kaže ovaj Jevrej, Abdullah bin Ubej bin Selul, skupio svojih 300 ljudi, pazite, 300 ljudi, i kaže, o ljudi, ja sam bio da ostanem u Medini. Muhammed je poslušao ovu djecu, poslušao ovu omladinu koja nije razumna. Ja neću dalje. Ko je moj, neka se vrati sa mnom. Kaže, njih 300 zajedno sa njim. Pazite, od 1300 kad ode, trećina vojske, ovi drugi već muslimani koji su čvrsti, međutim i oni se pokolebali, jer sad više i njima ne odgovara što su izašli, prisilili su poslanike, kažu, Allahov poslaniće, šta da radimo, kako ćemo, pa je Allahov poslanik održao vaz, održao je govor, održao je trenutak pažnje i vratio vojsku da ponovo zauzme isti stav, da nastavlja dalje. Kaže Allahov poslanik, ko će da nas dovede do Uhuda od ashaba mojih, a da ne prolazimo pored mušrika?
da nas ne bi odmah gađali strelama prije nego što stignemo tamo. Pa je ono da sahaba uspio da zaobiđe mušrike i stigli su na poznato mjesto gdje je bila borba u podnožju brdo Uhud. Postoji jedan bržuljak malo poveći, sad se smanjio, nekad je bio malo poveći, zbog čega se smanjio, jer inače nije bio od tvrdih stena taj veliki dio, nego ljudi su dolazili, penju se na to, kidaju, odnose stijene, ne znam ti, čukaju čekićima, prodaju stijene i tako dalje. I kaže Allahov poslanik, povedite nas do onog bržuljka u podnožju Uhuda. Pa je stigao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Na čelu vojske Muhammed, dio vojske predvodi Hamza, dio vojske predvode muhađiri ansarije, podijeljeni, stižu na to mjesto. Allahov poslanik razmišlja kako će i šta će. Šta da izvede sad u ovom trenutku da bi zauzeo dobar položaj za borbu? Kaže Allahov poslanik, no ovo brdo, ovo malo brdo, nije to velik, Uhud je mnogo velik, ali na ovo manje brdo neka se popne 50 strelaca. Pazite, mnogo bitno. To je ono što sam s početka rekao, ako budete strpljivi, i ako budete slušali, pobedit će. Pobjeda je vaša. Neka se popne 50 strelaca. Neka nam čuvaju leđa. Nemoj da dozvole da konjica Mekke dođe iza nas i da nas ubijaju sa leđa. A pazite, konjicu koju je predvodio Halid bin Velid, uz njega Ikrime ibn Ebi Džehl. Ebu Sufjan je vrhovni komandant tad bio, a ovi su bili za konjicu. Pazite, Halid bin Velid, kažu, koji je god borbi učestvovao, nije poražen bio. Halid bin Velid gleda šta se dešava. Allahov poslanik kaže strelcima, ako vidite da smo pobedili, ne mrdajte. Ne mrdajte s ovog mjesta nikako. Pa čak i ako vidite da smo svi poubijani, da nam ptice mozak kljucaju i odnose, ne mrdajte s tog mjesta. Pazite, koje je pritvrđivanje, koja naredba. Znači, šta god da se dešava, položaj svoj ne puštajte. Strelci su ostali tu, došlo je vrijeme, bitka kreće. Kaže, prvi trenutak muslimani žestoko napadaju. Otjerali su mušrike daleko. Ubili su im 10 ljudi iz samog starta koji su nosili zastavu. Svaki koji podigne zastavu, muslimani gubio. Svaki koji podigne zastavu, muslimani gubio. Iz iste porodice, njih desetorica, odmah su pali. Krenula je panika u redovima mušrika. Mušrici Mekke poveli 15 žena sa njima. Kaže da te žene huškaju vojnike, da im ne daju da beže. Među njima Hinda. I kada svaki vojnik koji krene da beži, Hinda ga gađa kamenjem, viče, vraćaj se, prokletniče, gdje si krenuo? Vraćaj se, bori se, ženo. Mi žene nećemo napustiti bojno polje. Pa su ih, eto, pokušavali, vraćali. Muslimani su uspjeli da ih potisnu. Mušnici Mekke beže. Ostavljaju veliki ratni plijen. Ostavljaju oružje. Ostavljaju i kamile, ostavljaju što je moglo, znači beži samo spašavaj glavu, ništa ga ne interesuje drugo. Strelci gledaju i kažu, ponovo nas je Allah pomogao, isto kao što nas je pomogao i na Bedru. Kreću strelci jedan po jedan, kaže, hajde da pomognemo našoj braći da kupe ratni plijen. Vođa strelaca govori, zar niste čuli, zar ste zaboravili šta vam je Allahov poslanik rekao, da se ne pomerate, vraćajte se. Međutim, strelci silaze, napuštaju poslušnost Allahovom poslaniku Muhammedu s.a.v. u datom trenutku. Halid bin Velid pomno gleda šta se dešava. Gleda strelce kako bježe i ostavljaju svoj položaj. Uzima konjicu, kaže, nije bilo oko 200 konja. Uzima konjicu i kreće oko brda Uhud, negdje oko 5-6 km. Trče sa konjima, znači stižu i dolaze pored strelaca, ali su strelci trebali da budu. Nigdje nikog nema, jedan strelac i njega ubiše, ništa ne uradiše i počinje panika. Više se ne zna ko koga bije. Da li muslimani biju svoje, ili ih bije Halid bin Velid. Bilo je slučajeva da su muslimani u toj panici i neke od svojih ubili. Sljedeća dolazi Halid, Ikrime,
vojska počinje da bije. Ko je najizloženiji u tom trenutku? Allahov poslanik. Kako? Jer Allahov poslanik nije bio u prvim redovima kad se ratovala. A muslimani su oterali mušrike tamo daleko. Rasula se muslimanska vojska. Allahov poslanik je ostao tu, blizu strelaca. Strelci napuštuju bojno polje. Allahov poslanik ostaje među prvima do kojih stiže Halid bin Velid. I pravo na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer njima je on i bio cilj da ga ubiju. U tom trenutku počinje borba oko Allahovog poslanika. 9 ashaba, 7 ensarija i 2 muhađira brane Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gine jedan, gine drugi, gine treći, 7 ih je brzo poginulo. Pa je Allahov poslanik čak u toj panici upao u jednu rupu. Pa su stigli mušici Mekke na njega, pa su ga gađali strijelama i udarali sabljama. Pazite, imao je nekoliko udaraca sabljom preko tog odijela koje nije moglo da mu preseče, znači taj njegov pancir koji je imao, nije pustio da prođe sablja da ga seče, ali kaže, mjesecima ga je bolelo rame i leđa kuda su ga udarali sabljama. Ranjen je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kacige ili dio njegove kacige za bomu su u glavu. Slomili su mu zube. Jedan dio pancira za bomu su u lice. Krvav Allahov poslanik. Mušrici dižu ili razglašavaju vijest, mrtav je Muhammed. Ubili smo Muhammeda, mrtav je Muhammed. U tom trenutku još viša panika u muslimanskim redovima. Zašto sada se borimo kad nema više Muhammeda? Kaže, zbog toga jedan broj muslimanske vojske pobeže za Medinu. Jedan broj pobeže u brda. Jedan broj je ostao i dalje da se bori i nije htio da napusti, nego su jedni drugima govorili, pustite ako je poginuo Muhammed, borite se vi zbog vaše vjere, zbog sebe. Muhammed je otišao, on je svoj život dao, ustanite i vi, borite se zašto se borio Muhammed. Nemojte bježati, ali govore, pa više nema Allahovog poslanika, kako da se borimo, ko će da nas upravlja, ko će da nam podučava nas Allahovom vjerom, ko će da nam to sve, nema više Allahovog poslanika. Pa se navodi da je bilo divnih primjera od ljudi koji nisu htjeli da popuste. Jedan od njih je bio i Enes ibn Nadar. Kaže, on je prošao i gledao što radi. Muslimani bježe, kriju se, mušrici udaraju svim snagama. Kaže, gospodaru, ja se odričem mušrika i njihovih dijela, a također muslimana i njihovih dijela koji beže. Pa kaže, gospodaru, ja tražim od tebe šehadet. I kaže muslimanima, kumu wa mutu ala mamate Rasulullah. Ustajte i umrite na onome na čemu je umro Rasulullah. Pa se bacio gdje je bilo najžešće, pa su gubili. Talha, spominje se za njega, da je toga dana branio Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam. I branio, sve do trenutka dokle nije pao kao šehid, odnosno nije pao kao šehid, nego je toliko bio pogođen strijelama, da je Allahov poslanik rekao, živi šehid koji hoda. Iznemogao je, nije mogao da nastavi dalje, odnijeli su ga, ali kaže Allahov poslanik, danas je on ponio se vape, odnosno danas je on uzeo se vape. Ebu Duđane. Pred samu bitku, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko će da uzme ovu moju sablju, ali da joj da hak, pravi hak. Kaže Allahov poslanik, šta je hak te sablje? Kaže, hak je da bije kafire i da ne posustane, da ne pobegne. Kaže Ebu Duđane, Allahov poslanik daje meni. A kaže Ebu Duđane je znao da gordo oholo, kažem oholo, u smislu oholo, među muslimanima hodi da pokaže svoju snagu, stavio bi svoj crveni turban i bio bi po njemu prepoznat. Pa je uzeo onu sablju, kaže, ja ću Allahov poslanik daje meni. Drugi su ljudi se uplašili, ne smiju niko da ponese sablju, šta će biti sa sabljom, mogu li opravdat, hak ili ne mogu. Pa kaže Allahov poslanik, kad je vidio Ebu Duđanu kako hoda, kaže, inače Allah ne voli ovakav hod, ali u ovom trenutku sad je potreban. U ovom trenutku sad je dozvoljeno da malo napumpa muslimane, da malo daje lana, snage. Pa se navodi da Ebu Duđane toga dana bio, probio red mušički, stigo do žena koje su bile maskirane. I taman je htio da udari Hindu da je ubije. Pa sam čuo kad je vrisnula, kaže žena. Pa sam rekao, ne dolikuje sablja Allahovog poslanika da ubije ženu. Pa sam se vratio ponovo na vam na kraj. Ne dolikuje sablja Allahovog poslanika da pusti krv ženi.
Jer Allahov poslanik je rekao, sa pravom, nije pravo da bijem žene, pa sam se vratio ponovo i nastavio da ratujem. Gasilul melaike hanzala. Kaže, on je toliko se borio, dok nije pao. Oko njega su našli dosta mušrika, mrtvi, i na kraju su ubili i njega. Zbog čega se zove Gasilul melaike? Taman se oženio i izašao je džunub, kako stoji u nekim predajama, nije stigao da se okupa, izašao je džunub da ratuje protiv mušrika. Pa kad je preselio, meleki su ga ogasulili. Pa ga Allahoposlanik nazvao Gasilul melaike. Meleki su bili ti koji su ga pripremili, očistili, sredili da sretne uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem još je u teškom pritisku od mušrika. Dolazi žena Umu Imare, bije žena muslimanka, udara sve redom oko nje. Allahov poslanik gleda, žena brani ga. Kaže, traži od mene o Umu Imare, traži što hoćeš. Kaže, Allahov poslaniče, neću ništa drugo, samo da budem s tobom zajedno u dženet. Ništa drugo od tebe ne tražim, ništa drugo, samo dženet, Allahov poslaniče. Vijest da je poginuo Allahov poslanik dogodila se u trenutku kad je poginuo Musab ibn Umeir. Musab ibn Umeir, sećate se, na prvi misionar koga smo spomenuli, otišao da poziva stanovnike Medine iz Mekke. Mladić koji je bio među najbogatijim, među najljepšim mladićima u Mekke. Njega je Allahov poslanik poslao da poziva stanovnike Medine. Tamo je dom postao najsiromašniji, nije imao ništa. A mnogo je ličeo na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su ga ubili, Musa ibn Umeira. Pa kad su vidjeli, pročula se vijest, Muhammed je mrtav. Ubili smo Muhammeda. Međutim, nije bila istina. Počeli su ashabi polako da se vraćaju prema Muhammedu. Oni koji su tišli daleko tamo da jure mušrike, sad su i mušrici potisli otud. Oni beže, vraćaju se ka brdu Hud. Pa su vidjeli da je Muhammed živ, pa od njih povika, živ je Allahov poslanik. Ne pominji da sam živ, sad će još viši pritisak. Pa još viši pritisak na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sa svih strana. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pred sami taj udar, taj najjači udar koji je bio na njega pritisak, razmišlja šta da radi. Da li samo on da pobegne, da spasi svoj život sa dva, tri ashaba, ili da povuče korak da spasi cijelu vojsku. Pa je rekao, ne bežim, nego cijela vojska. Pa je čekao da se ashabi okupe, pa je krenuo polako prema brdu Uhud, da se penju prema brdu. Mušrici su navalili na njih. Pa je Sa'd bin Vekas, njegov dajđa, gađao strijelom i gađao, kol bi god ponišanio, on bi ga ubio. Pa kaže Allahov poslanik, gađaj o Sa'de, gađaj, draži si mi od oce i majke, odnosno za tebe bi dao i oce i majku. Dajđa njegov, gađaj, kaže, koliko god ponišanio, on gubije. Ta strelica koju je koristio tad Nuhudu, kažu, ostale naslijedila su je njegova djeca, odnosno njegovo dijete nakon njega. Nigdje promašaj nije bio. Pa kaže on, Allahov poslaniče, ja ću i vratiti da te ne jure. Pa se popeo Allahov poslanik malo uz brda, spasio je vojsku, povukli su se, mušnici su krenuli, međutim sad su muslimani bili gore, mušnici dole. I od ozgo je mnogo bilo lakše da vrate mušnike. Ovdje ćemo da stanemo, pa ćemo, ko Bog da, inša Allah, sutra nastaviti. Selamu alaikum, dobro.